U proteklim sukobima u BiH bilo je mnogo žrtava na svim stranama i svi trebaju prvo na umu imati žrtve, poručuje danas u Mostaru specijalni predstavnik u BiH Lars Gunnar Wigemark. Posjetio je rekonstruirane prostorije kantonalnog suda i tužiteljstva Hercegovačko-neretvanskog kantona koje su obnovljene od dijela sredstava Evropske unije. Projekt podrške pravosuđu u BiH vrijedan je gotovo 50 miliona eura i traje već nekoliko godina. Obnovu zgrada, sudova i tužiteljstava financijski je pomogla i Kraljevina Norveške te Visoko sudsko i tužiteljsko vijeće BiH. Sredstva koja je Evropska unija utrošila za obnovu prostorija kantonalnog suda i tužilaštva u Mostaru iznose blizu 900.000 eura. Novac je to poreskih obveznika Evropske unije, a utrošen je za unapređenje kancelarijskog prostora. Ja sam sada posjetio server sobu. Sredstva su iskorištena za nabavku opreme i za druge aktivnosti, a sve bi zapravo trebalo pomoći unapređenju uvjeta rada i u konačnici osigurati profesionalno i nezavisno pravosuđe, što građani ove zemlje i zaslužuju. Rekonstrukcijom i donacijom Evropske unije u kantonalnom sudu u Mostaru uređena je velika sudnica i spratna kojim su napravljena 23 nova ureda, kazao je Zoran Krtalić, zamjenik predsjednika kantonalnog suda. Donacija je nastavljena i kroz projekat tipa 2013. A radi se dakle o projektu financiranja dodatnih tužitelja, dodatnih stručnih suradnika i istražitelja na radu po predmetima ratnih zločina. Dakle, po prvi puta tužiteljstvo, zadnjih dvije godine, tužiteljstvo Hercegovačko-neretvanske županije je ekipirano da radi po predmetima ratnih zločina. U kantonalnom tužilaštvu Hercegovačko-neretvanskog kantona trenutno se vode 44 predmeta ratnih zločina. Wigemark je naglasio kako treba izbjeći politiziranje pravosuđa na bilo kojem nivou, te zaključio da se u procesu pomirenja svi u Bosni i Hercegovini trebaju okrenuti ka budućnosti. Osvrnuo se i na presudu Međunarodnog suda u Hagu, predmetu Prlić i ostali. Vi znate da je generalni stav Evropske unije da ne komentiramo ishode u pojedinačnim predmetima. Ne moram ni naglašavati važnost pomirenja u ovoj zemlji, a da bi se to pomirenje ostvarilo, svakako ne možete imati nekažnjivost. Kogod je procesuiran, procesuira se kao pojedinac. U ovom konkretnom slučaju pojedinci su procesuirani prema odredbama međunarodnog prava, a ne domaćih propisa od Bosne i Hercegovine. Za ostatak u rješavanju predmeta ratnih zločina u HNK smanjen je, ali je povećan broj predmeta privrednog kriminala, istakao je Lars Gunnar Wigemark. Napominje kako je jednako važno fokusirati se na privredni kriminal, posebno predmete korupcije.